Danas je u Tutinu preko Kancelarije povjerenice za migracije realizovana još jedna donacija u vrijednosti od 14.000 eura. Projektom ekonomskog osnaživanja povratnika po osnovu sporazuma o readmisiji danas je uručeno 7 kosačica sa pratećom opremom koje je donirala vlada Nemačke preko organizacije HELP. Svi oni koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo, a koji su napustili Nemačku po osnovu sporazuma o readmisiji, mogli su da apliciraju za pomoć preko lokalne kancelarije za migrante. U Tutinu svi koji su aplicirali za ovu donaciju dobili su po jednu samohodnu kosačicu sa pratećom opremom. Ovo je još jedan u nizu projekata koje je lokalno povjereništvo za migrante uspjelo da realizuje u saradnji sa nemačkom organizacijom HELP. Korisnici su isključivo povratnici po osnovu sporazuma o readmisiji koji su evidentirani u povjereništvu i koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Znači svi koji su se prijavili da imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva i dokaz da su povratnici po sporazumu o readmisiji, dobili su kosačice, mogli su i motokultivatore. Ovo je produkt naše saradnje sa HELP-om. Mi imamo osnovni ugovor sa HELP-om, izgradnja 9 montažnih kuća. Komesarijat nas je podržao i u tom projektu imamo isto grantove ekonomskog osnaživanja. A ovo, prethodni projekat koji imamo i ugovor sa HELP-om, finansira delegacija Evropske unije, a ovaj projekat finansira nemačka vlada. Iz kancelarije HELP navode da je ova donacija i pomoć realizovana zahvaljujući dobroj saradnji sa poverenicom iz Tutina, a da je cilj ovog projekta da se pomognu i ekonomski osnaže porodice povratnika po osnovu readmisije. Danas smo ovde, dodeljujemo opremu našim finalnim korisnicima, to je projekat pomoć ekonomsko osnaživanje povratnika po readmisiji, projekat finansira nemačka vlada kroz projekte nemačke saradnje. Imamo 7 finalnih korisnika, to su ljudi, vlasnici poljoprivrednih gazdinstva koji su dobili samohodne kosačice kojima je to ona neophodna za rad i na koji način mogli sebi i članima svoje porodice da obezbeđuju bolje uslove prihoda nego što su do sada imali. Za naše sugrađane koji su povratnici i koji su potpisnici sporazuma o readmisiji, ova donacija znači mnogo, a ovom prilikom su se zahvalili svima koji su pomogli da se realizuje ova donacija. Ja sam Bejto Klimenta iz sela Rudnice, povratnik sam iz azila, kao i svi ovi kolege ovde. Dokumenta smo predali kod gospođe Batilović, ona je pogledala dokumenta, kasnije nas je pozvala, objasnila šta treba da se preda dokumentacije, onda je komisija HELP-a izlazila na licu mesta na imanja, ispunili smo uslove, dobili smo ovako lijepe mašine koje će nama zaista pomoć i mi smo zahvalni gospođu Emiri, a i normalno svim ostalim. To nama znači puno, olakšat posao, ubrzat posao i možemo i koji dinar zaraditi i tako.